Počeo je najlepši, najšareniji i najveseliji pozorišni festival u gradu. Kragujevački mališani ga sa radošću iščekuju svakog maja. Otvaranje uz defile malih balerina iz baletske škole Aplauz i muziku gudačkog kvarteta Shiny Star. Svečano, nesvakidašnje. Domaćini su poželjeli gostima dobrodošlicu i prijatan boravak u Kragujevcu. Još jedna prilika da se razmene iskustvo u oblasti lutkarske umetnosti, koje iz godine u godinu pomera granice. Pa naša je i dužnost na kraju krajeva da se brinemo na taj način o zlatnoj iskri, da pomeramo te granice. Svake godine nam dolazi sve više i više pozorišta iz drugih zemalja koji neguju lutkarstvo na neki drugi način. I to je naša jedinstvena prilika da to razmenimo, ta iskustva, da razmenimo naše stvaralaštvo. Takmičarski program otvorila je bajka o ribaru i ribici u izvođenju lutkarske scene gradskog pozorišta u Podgorici. U 33 slike prizori sa obale mora i u njegovoj dubini. Poruka da treba biti skroman, graditi porodičnu slogu i poštovati osnovne vrednosti života. Međunarodni lutkarski festival u Podgorici i Zlatna iskra godinama uspešno sarađuju. Uvijek učimo jedni od drugih. Osnovni cilj je da bar kad je naš festival u pitanju, da naša publika čuje neke druge jezike, vidi neku drugu kulturu, da će i tako će na taj način znati da sačuva i da voli svoj jezik i svoju kulturu. Naravno, to se radi i ovdje u Kragujevcu. Prvog festivalskog dana na sceni Knjaževsko-srpskog teatra gostovalo je i Lutkarsko pozorište iz Ljubljane sa predstavom Patka smrti Lala. Kroz teatar Senki, inspirisan istoimenom slikovnicom nemačkog autora i ilustratora Wolfa Elbrucha, deca uče o tome da je smrt nerazdvojni deo života. U biti dolazimo iz Ljubljane, Lutkarsko pozorište iz Ljubljane, i dolazimo kod vas i nadamo se da ćete uživati u ovoj predstavi i dolazite i u Ljubljanu videti nas kako je fino, kao kod vas. I uživat ćemo i tu. Sutrašnji dan počeće zanimljivo, kreativnom radionicom za preškolce. Na letnjoj sceni u Velikom parku u 10 časova članovi lutkarske scene Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Renjanina sa decom će pripremati poznatu bajku o tri praseta i kroz igru ih ponešto naučiti o nastajanju predstave i izradi lutaka. Van konkurencije Malo pozorište Duško Radović iz Beograda izvešće predstavu Knjiga lutanja od 12 sati u Hali Park. Za festivalske nagrade takmičit će se Gradsko pozorište Lutaka iz Rijeke sa Pustolovinama Toma Sojera i Dečije pozorište Republike Srpske iz Banja Luke sa predstavom Odisej san o povratku. Obe predstave imaju po dva izvođenja od 16 i 18 sati, a igraju se u Pozorištu za decu i Knjaževsko-srpskom teatru.